Dobroveče, pratite Vojvođanski dnevnik. Ja sam Tamara Jevtić. Ovo su naslovi koji su obeležili poslednji januarski dan. Nikad teži razgovori. Kurti, glavni krivac za ukidanje dinarske valute na Kosmetu, poručio Petković nakon sastanka predsjednika Vučića s ambasadorima Kvinte. Francuski farmeri treći dan za redom traktorima blokirali puteve. Opsada se približava Parizu. Profesor emeritus Slavko Gordić, dobitnik nagrade Mladen Leskovac za književno-istorijski doprinos. Košarkaši Partizana poraženi od Monaka u 24. kolu Evrolige. 1. februarskog dana toplije od proseka, temperatura do 12 stepeni. Povodom odluke premijera privremenih prištinskih institucija Albina Kurtija da odloži početak primene odluke o zabrani upotrebe dinara koja stupa na snagu sutra, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se večera sa ambasadorima zemalja Kvinte i šefom delegacije Evropske unije u Beogradu. Iz kabineta predsjednika navode da nema nikakvog saopštenja nakon sastanka jer bi svaka formalna reč bila suvišna, navodi se u saopštenju Sandrićevog venca. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručio je nakon sastanka da srpski narod na Kosmetu treba da zna da se nikada neće odustati od borbe za zaštitu njihovih prava. Čini mi se da nisam prisustvovao nikada težem razgovoru, ali predsjednik Aleksandar Vučić je vrlo snažno branio interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, pre svega njihovo pravo na opstanak i život. I svima je bilo jasno u toj prostoriji gde smo imali sastanak da je Kurti glavni krivac. Svakako predsjednik Aleksandar Vučić i sutra će imati brojne razgovore, telefonske pozive koji se odnose na to da učinimo sve što je do nas da ovakvo ponašanje Albina Kurtija konačno neko zaustavi. Odluke ćemo donositi strpljivo, mudro, odgovorno, imajući pred sobom dugoročni cilj. I u narednih dan, dva, predsjednik Aleksandar Vučić će se obratiti javnosti sa svim informacijama u vezi sa ovom temom, ali i uopšte položajem srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, koji je apsolutno ugrožen ovom odlukom o ukidanju dinara. Povodom namere da se zabrani korišćenje dinarske valute i platnog prometa u dinarima na Kosovu i Metohiji, eparhija Raško-Prizrenska apelovala je na međunarodne institucije da zaustave Prištinu u, kako kažu, potpunom etničkom čišćenju Kosmeta. Kako iz eparhije navode, to će se negativno odraziti ne samo na srpski narod, već i na druge manjinske zajednice koje koriste dinar i potpuno će blokirati normalan život u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Oni ocenjuju da prištinske institucije ne samo da onemogućavaju povratak našeg naroda u svoje domove, već aktivno podstiču dalje iseljavanje Srba. Ranije danas potpredsjednik vlade privremenih prištinskih institucija Besnik Bislimi izjavio je da se vlada zalaže za međutranzitni period kako bi se građani prilagodili novoj uredbi Centralne banke o evru kao jedinoj valuti u upotrebi na Kosovo i Metohiji koja stupa na snagu sutra. Uredba niti zabranjuje, niti dozvoljava, niti se bavi srpskim dinarom, s obzirom na to da srpski dinar nije ni ranije bio dozvoljen. Sprovođenje uredbe može da ima uticaj na one građane koji su primali transfere iz Srbije putem ilegalnih struktura, koje su delovale protivzakonito na tržištu, kao i na ona preduzeća koja su vršila transakcije u dinarima i nisu mogla da budu registrovana u sistemu nacionalnih računa. Pripadnici kosovske policije izvršili su danas pretres improvizovane ambulante u Prištini i izveli grupu lekara i medicinskog osoblja zdravstvenog sistema vlade Srbije koji pružaju zdravstvenu negu preostalim Srbima u tom gradu. Medicinsko osoblje je uvedeno u zgradu policijske stanice Centar 1, čiji je ulaz uz prostorije koje su Srbi koristili kao ambulantu. Pored toga, policija je konfiskovala i vozilo hitne pomoći Doma zdravlja Priština beogradskih registarskih oznaka.
u Osnovnom sudu u Prištini ponovnim ispitivanjem navodno oštećenog i glavnog svedoka BM. Danas je završen dokazni postupak na suđenju Zlatanu Arsiću iz Ajnovca kod Kosovske Kamenice, optuženom da je tokom 1999. godine počinio navodni ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Navodno oštećeni je tokom ispitivanja izjavio da ga je Arsić napao, ali da sa sigurnošću ne može da se seti datuma i meseca kada se to dogodilo, kao i da pretpostavlja da je to bilo u februaru ili martu. Ispitan je i optuženi Arsić, koji je izjavio da je tokom 99. godine u Kosovskoj Kamenici bio samo jednom, i to u decembru, da poznaje navodno oštećenog samo iz viđenja, kao i da nikada nije nosio srpsku uniformu. Advokat Zlatana Arsića, Vasilije Arsić, izjavio je da je završna reč zakazana za 2. februar, a presuda će biti uskoro saopštena. Ucek je odbrane da smo uspeli da dokažemo alibija za Zlatana Arsića. To nam dokazuje i svedočenje danas ključnog svedoka, tužilaštva, koji je bio kontradiktoran, nejasan i protivrečan u svojim izjavama koji je ranije davao u predistražnom postupku, istražnom postupku i na suđenju danas. Očekujemo da će sud sagledati sve dokaze i doneti jednu pravednu odluku koja će zadovoljiti pravdu, a to je da Zlatan Arsić bude oslobođen optužbe kojom je stavljen na teret. Predsednik Narodne skupštine Srbije Vladimir Orlić zakazao je konstitutivnu sednicu za 6. februar, kojom će kao najstariji poslanik predsedavati Stojan Radenović sa liste Aleksandar Vučić – Srbija ne sme da stane. Na dnevnom redu prve sednice je potvrđivanje mandata narodnih poslanika, izbor predsednika i potpredsednika Narodne skupštine, imenovanje generalnog sekretara Narodne skupštine, izbor članova radnih tela, kao i izbor članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. U poslednje 4 godine ostvaren je kumulativni rast srpske ekonomije od oko 12%. Uprkos smanjenoj eksternoj tražnji, istakla je guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković na predstavljanju izveštaja o tranziciji Evropske banke za obnovu i razvoj. Kako ističe, sve to je potvrda dobrog ekonomskog stanja u zemlji. Nezaposlenost u Srbiji je sa preko 20% spuštena na jednocifren nivo, uz snažan i rasprostrenjen rast zaposlenosti, ali i zarada. Naša privreda beleži snažan rast profitabilnosti, dok je pre jedne decenije poslovala sa minusom. Za sve to postignuta i duže od decenije očuvana relativna stabilnost deviznog kursa, uz rekordni nivo deviznih rezervi od 25 milijardi evra, bili su i ostaće jedan od važnih preduslova za velike i male tranzicije. Predstavnici Srbije, Severne Makedonije i Albanije potpisali su 2 protokola koja će omogućiti uspostavljanje jedinstvenog tržišta rada za zemlje članice inicijative Otvoreni Balkan. Šta to znači za one koji odluče da dođu u Srbiju da rade i kako će se ta odluka odraziti na domaće tržište, saznaćemo u priči Aleksandra Jovanovića. Uspostavljanje jedinstvenog tržišta rada za zemlje članice Otvorenog Balkana od 1. marta znači će i lakši put do radnog mesta. Radnici iz Albanije i Severne Makedonije moći će da dođu u Srbiju i rade bez ikakvih prepreka. Za državljane Srbije procedura je ista. Posle 1. marta bilo koji građanin ove tri države koji se prijavi na jedan odvojeni portal u okviru e-uprave dobije jedinstveni takozvani broj Otvorenog Balkana, ili kao postane što mi zovemo, kažemo, građanin Otvorenog Balkana. On sa tim jedinstvenim brojem praktično može da se prijavi za posao kod poslodavca u bilo kog poslodavca ove tri zemlje, bez dodatnih procedura koje podrazumevaju zakon o strancima i pribavljanje određenih dozvola za boravak i za rad. Potpisivanje protokola između zemalja članica inicijative Otvoreni Balkan daće dodatni impuls srpskoj privredi. To je veoma značajno za našu privredu, pogotovo imajući u vidu da je trenutno nezaposlenost na rekordno niskom nivou, da je to svega negde oko 9% i da je kroz projekat Srbije 2027 planirano da se nezaposlenost u Srbiji još više smanjuje na 8 ili možda 7%. Zbog toga je bitno da padaju ove barijere kada je u pitanju tržište rada i da će slobodno moći sada i državljani Albanije i Severne Makedonije da dođu u Srbiju i da imamo jedno jedinstveno tržište od gotovo 11 miliona stanovnika.
Otvoreno tržište rada ni na koji način neće ugroziti domaće radnike, kažu u Uniji poslodavaca Srbije. Neće uticati nikako na ponudu domaće radne snage iz razloga što se radi uglavnom o nedostajućim kadrovima. Znači, svi oni kadrovi koji su domaći, oni će naći svoje zaposlenje zato što su potrebni privredi, ali zato tamo gde ih nema dovoljno, tamo je bolje jednostavno prihvatiti i zaposliti ljude na osnovu ovog Otvorenog Balkana. Građani Srbije, Albanije i Severne Makedonije mogu da konkurišu na tržištu rada preko portala elektronske uprave, odnosno preko svojih nacionalnih e-portala. U Novi Sad bi uskoro mogla da stigne još jedna velika investicija. Najavio je gradonačelnik Milan Đurić u intervju za radioteleviziju Vojvodine, a povodom Dana grada. On je ukazao na to da je u Novom Sadu od 2012. nezaposleno smanjena sa 19% na 6% i podsjetio da su samo lane otvorene tri značajne fabrike, Continental, Nidek i Schneider Electric. Stiže kineska kompanija Liambo. Oni će poslovati u radnoj zoni Kać i oni su krajem februara treba da se usele u fabriku i očekujem da vrlo brzo i počnu sa proizvodnjom. I ono što u Novom Sadu nedostaje, to je sad slatka muka, ja bar to tako kažem, zato što nam nedostaje industrijska zona. Mi moramo što pre planski da stvaramo nove ili novu industrijsku zonu ili postojeće industrijske zone da proširujemo i to su stvari koje su izuzetno značajne za dalji razvoj grada Novog Sada. Mi pregovaramo sa još nekim investitorima i mislim da ćemo vrlo brzo objaviti još jednu investiciju koja će doći u Novi Sad. U popodnevnim satima je u kući u Zrenjaninskoj ulici Patrijarha Pavla došlo do eksplozije i požara, a tom prilikom povređena je jedna osoba. Kako nam je potvrđeno u Zrenjaninskoj policijskoj upravi, povređen je muškarac rođen 1937. godine i on je kolima hitne pomoći prevezen u Zrenjaninski urgentni centar. Kako nezvanično saznajemo, nije životno ugrožen. Vatrogasne jedinice brzo su izašle na lice mesta. Kako je potvrđeno u policijskoj upravi, požar je ugašen, a u gašenju je učestvovalo 8 vatrogasaca sa 2 vatrogasna vozila. Kako nezvanično saznajemo, eksploziju je izazvala boca za varenje u limarskoj radionici. Tačan uzrok ovog događaja znaće se nakon istrage. I u Novom Sadu je na železničkoj stanici oko 15 časova došlo do eksplozije i požara. Prema nezvaničnim informacijama, vatrom je zahvaćena montažna kuća u kojoj borave radnici. Dve vatrogasne ekipe su u kratkom vremenskom roku sanirale požar. Zbog velikog kašlja preminulo je 4 dece na Institutu za majku i dete dr. Vukan Čupić, a povećan je i broj obolelih, kako dece, tako i odraslih, upozorava za RTS dečiji kardiolog i zamenik direktora instituta profesor Vladislav Vukomanović. On naglašava da za veliki kašalj nema bolje odbrane od imunizacije i ističe da je broj pozitivne dece na pertusis oko 70, a da je hospitalizovano 2/3 obolelih. Vakcinacija protiv velikog kašlja je obavezna, počinje u drugom mesecu života, obavlja se u nekoliko doza i završava se pred polazak u školu. Međutim, ovo je period kada deca još nisu vakcinisana ili nisu razvila imunitet, a veliki kašalj je najopasniji upravo u tom uzrastu. Sa ciljem unapređenja životnog kvaliteta najmlađih, Udruženje roditelja dece i mladih obolelih od dijabetesa Srbije Alarm organizovalo je tribinu posvećenu ulozi zdravstva u obrazovnim sistemima i sportu. Na inicijativu Udruženja roditelja dece i mladih obolelih od dijabetesa Srbije Alarm uveden je protokol o postupanju u školama u okviru kojeg je zaposlenima u prosveti naznačeno kako da prepoznaju prve simptome i kako da reaguju. Spektar potreba je širok, te su članovi udruženja odlučili da na jednom mestu okupe predstavnike obrazovnih institucija i vlasti kako bi zajedničkim snagama unapredili i precizirali sprovođenje protokola. Imamo situacije da su sada i maltene novorođene bebe posle 15-20 dana dobijale dijabetes tip 1, tako da je to
rapidan porast i mi skrećemo pažnju ovom priliku i ovom tribinom i naše udruženje će nastaviti da sa ovakvim akcijama sugeriše i Ministarstvo zdravlja, koje imamo odličnu saradnju s njima i podržava u svemu tome da nađemo načina da dovedemo što bolje i kvalitetnije lekove, medicinsko-tehnička pomagala i sve što je potrebno da imamo za našu decu. Kako uskladiti insulinsku terapiju sa svakodnevnim aktivnostima i izazovi života sa dijabetesom i sprovođenje protokola u obrazovnim sistemima samo su neke od tema o kojima su stručnjaci govorili. Cilj okupljanja je pre svega usmeren ka informisanju i edukaciji članova obrazovnih institucija. U našim vrtićima, po našoj statistici, imamo 29 obolele dece, konkretno dijabetesa, ali sa različitim nutritivnim problemima imamo preko 270 dece. Moram napomenuti da je naša kuhinja, kuhinja radosnog djetinjstva, je najsavremenija i najopremljenija u regionu. To je velika naša kuhinja radosnog djetinjstva gde nutricionisti koji su zaposleni posebno pripremaju svakodnevne obroke za određen broj dece. Želimo da upravo toj deci koja boluju od dijabetisa da imaju normalan život, da žive u normalnom okruženju gde će svako prepoznati njihovu bolest, gde će moći da i mi roditelji razgovaramo apsolutno da je to stanje, da to nije bolest i zapravo želimo da svoj to deci koje imaju dijabetis pružimo normalno i bezbrižno detinjstvo i budućnost. Umrežavanje zdravstvenog i obrazovnog sistema članovi udruženja istakli su kao veoma značajnu stavku. S tim u vezi odlučili su da slična okupljanja postanu rutina. A do kraja Vojvođanskog dnevnika govorimo i o sledećem. Grad Novi Sad nastavlja da podržava projekte Mađarske nacionalne zajednice. Uoči dana Novog Sada, Savez vojvođanskih Mađara tradicionalno je u Novosadskom pozorištu upriličio svečanost na kojoj su uručene nagrade Novosadske mađarske izuzetnosti. Svake godine dobitnici su mladi ljudi i porodice koji svojim primerom služe kao inspiracija. Ove godine nagrada je prvi put dodeljena u oblasti nauke, a pripala je Adi Saboču, studentu koji postiže zapažene rezultate kako u granicama Srbije, tako i na međunarodnoj sceni. U oblasti sporta priznanje je pripalo šestočlanoj porodici Tarjan, čija ljubav prema sportu i zdravom načinu života može da posluži kao inspiracija svima nama. Svetli primeri mađarske izuzetnosti ne bi bili mogući bez kontinuirane podrške grada, rečeno je u Savezu vojvođanskih Mađara. Veoma mali broj Mađara živi danas u Novom Sadu, ali ona podrška koju dobijemo nam daje mogućnost da naše kulturne ustanove, naše nevladine organizacije koje rade u kulturi, znači kulturna udruženja koje se bave narodnom umetnošću u Mađara, da mogu da funkcionišu. Na svečanosti nedostaje Ištvan Pastor, čovek koji je mnogo uradio za negovanje zajedništva dva naroda i stvaranje neraskidivih veza. Rekao je gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić i podsjetio da će grad nastaviti da podržava projekte Mađarske nacionalne zajednice. Prošle godine smo u junu mesecu završili kulturni centar Petef i Šandor. Petef je ušao takođe i u okviru mreža kulturnih stanica grada Novog Sada, među 12 kulturnih stanica koliko grad Novi Sad ima za sada. Takođe i ovo pozorište Novosadsko gde se danas nalazimo, pomažemo preko gradske uprave za kulturu. Gradonačelnik je dodao i da će u martu biti završena kapela reformatorskog groblja u Rumenki, a najavljeno je i renoviranje zgrade Mađar SOA. Nagrada Mladen Leskovac za književno-istorijski doprinos pripala je profesoru emeritusu Slavku Gordiću za knjigu Podsećanja i nagovori, ali i za ukupni doprinos proučavanju srpske književnosti. Profesor Slavko Gordić više od pola veka intenzivno posvećeno i studiozno izučava različite oblasti srpske književnosti, kaže u žiriju za nagradu Mladen Leskovac. Nagrada nosi ime njegovog profesora sa kojim ima dodirnih tačaka u istraživanjima. Moj magistarski rad je bio u istima opsesivna tema Mladena Leskovca, Jovan Jovanović Zmaj. Napisao sam knjigu o Veljku Petroviću, o Bošku Petroviću, kojega je veoma voleo Leskovac i o kome je takođe pisao. Napisao sam knjigu Ogleda o Veljku Petroviću, koji je bio književni ljubimac našem Leskovcu.
Bio sam u letopisu urednik 12-13 godina, što je u neku ruku u korespondenciji sa njegovim velikim trudom. On je 6 godina vodio letopis, a 26 godina zbornik Matice srpske za književnost i jezik. Profesor Gordić je u besedi govorio o galaksiji Mladena Leskovca, književnom istoričaru, kritičaru, ali i pesniku koji je istovremeno bio kombinacija faktologa i divnog stiliste. Činjenica da je on neobično poštovao činjenice, imao je vrlo odgovoran odnos prema njima, tumačio ih je na način kako, recimo, jedno pozitivistički način razmišljenja je tražio upravo takav rigorozan odnos prema činjenicama i preciznom utvrđivanju činjenica, ali je usto svoj način izlaganja redovno umeo da prožme jednim zaista efektnim stilom jednog pravog esejiste. To je njegova jedna, slobodno možemo reći, književno-istorijska i eseistička čarobna formula. U čast svog najuspešnijeg predsednika Matica je nagradu Mladen Leskovac ustanovila 92. i dodeljuje svake 3 godine. Nastavljen je četvrti turnir ABA 2 lige u Novom Sadu, gde učestvuju 3 srpska tima. Spartak je danas u 9. kolu pobedio makedonski TFT sa 93-64, dok se Vojvodina sutra sastaje sa slovenačkim Šančurom. Nakon velikog preokreta protiv Spartaka u meču u kojem su imali deficit od 18 poena, Novosađani u četvrtak dočekuje ekipu slovenačkog Šenčura. Vojvodina je u 13 ovosezonskih mečeva neporažena na Spensu, pa se nadaju da bi trijumfom u četvrtak mogli održati korak sa vodećim timovima ABA 2 lige. Velika podrška publike na Spensu u duelu sa Spartakom bila im je veliki vetar u leđa, pa se nadaju da će u duelu sa Šenčurom u četvrtak od 18 časova imati istu podršku. Vidjeli smo igrali na jednu loptu sa ekipom MZTA. Mi imamo jedan dan više da se odmorimo i pripremimo za njih i nadam se da ćemo mi to iskoristiti u našu korist i slaviti sutra do 18 časova. Sigurno da je izuzetno lepo kad ulazite sada u salu na trening i vidite veliki broj ekipa tu iz regiona i vidite veliki broj imena, veliki broj košarkaških legendi koji svi dođu, sednu u taj prvi red i u suštini gledaju vas. Tako da deluje da se košarka vratila u Novi Sad i mi ćemo dati sve od sebe da ona zaista ostane tu i da bude na najvišem mogućem nivou što se tiče i ranga takmičenja. Četvrti predposlednji turnir ABA 2 lige trajeće do nedelje na Spensu, a igraće se po 3 meča dnevno. U petak od 21 čas sastaju se Spartak i Zlatibor, a u nedelju od 18 časova turnir će zatvoriti Vojvodina i MZT. Te mečeve možete pratiti u direktnim prenosima na prvom programu RTV-a. U prvom duelu četvrtfinala Lige šampiona stonoteniserke Novog Sada večeras su na domaćem terenu poražene od francuskog Etivala. U punoj stonoteniskoj dvorani Spensa stonoteniserke Novog Sada izgubile su od francuskog Etivala sa 3-2. Meč je odlično krenuo za domaću ekipu. Aneta Maksuti pobedila je Migo i donela prednost od 1-0. Međutim, Portugalka kineskog porekla Shao u narednom duelu bila je bolja od Tijane Jokić, dok je u trećoj partiji Kamelija Kob savladala reku Bezek za preokret Etivala. Ipak u četvrtom duelu ponovo na scenu stupa Aneta Maksuti, koja je savladala Shao i izjednačila na 2-2. U odlučujućem okršaju, kapiten Novog Sada Tijana Jokić nije imala snage da savlada Marie Migo, koja je bila bolja i postavila dragocenih 3-2 za vice šampiona Francuske. Mislim da je ovaj nastup naših mladih igračica pokazao da smo mi na dobrom putu i da ulaganje u mlad sastav i način na koji mi radimo pokazuje da možemo da se nosimo sa najboljim. Ja sam tužan zbog poraza, naravno, ali sretan zbog jedne fantastične predstave za publiku koja nas bodri iz meča u meč, iz godine u godinu. Revanš susret zakazan je za 2 dana u Francuskoj, sa početkom u 19 časova i 30 minuta. U vladi Vojvodine danas je održana konferencija za medije povodom raspisivanja više konkursa Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu za 2024. godinu, čija je ukupna vrednost 416 miliona dinara. Pokrajinska vlada prepoznala je potrebe sektora za sport i omladinu, pa je za finansiranje projekata u 2024. godini izdvojila znatno više sredstava. Resorni sekretar Dane Basta najavio da će 1. februara biti raspisano 8 konkursa za finansiranje u oblasti sporta, omladine i sportske infrastrukture za tekuću godinu.
Konkursi će trajati do 1. marta, osim konkursa za unapređenje sportske infrastrukture, koji će trajati do 1. aprila, a za koji će biti izdvojeno 250 miliona dinara. Moram da kažem da smo izuzetne stvari uradili u prethodne tri godine. Realizovali smo 153 projekata kada je unapređenje sportske infrastrukture u pitanju i na to smo najviše ponosni. Pokrajinska vlada ovim pokazuje da želi da ulaže u sport, da iz godine u godinu ulažemo sve više sredstava i da naši sportisti mogu da računaju. Najviše novca izdvojeno je za doprinos razvoju sporta, a za projekat sportski klubovi i sportska udruženja imaće na raspolaganju 77 miliona dinara. U sektoru omladinske politike na raspolaganju će biti više sredstava nego ranijih godina, ukupno 29 miliona, istakao je Basta. Mnogo sportskih sadržaja danas. Tako je, hvala na svim ovim informacijama. Vesti iz sporta doneo je Bojan Milošević, a 1. februarskog dana u Srbiji pretežno sunčano i toplije od proseka. Uveče moguća kiša. Ostajemo pod uticajem toplijeg vazduha i 1. februarskog dana. Ujutru mraz i magla, posebno po kotlinama zapadne i južne Srbije, tokom dana pretežno sunčano u većem delu zemlje. Jutarnja temperatura do nule, a dnevna od 6 stepeni na jugu do najviše 12, koliko se očekuje u Negotinu. U Beogradu 11 stepeni. Uveče na oblačenje koje dolazi sa severa može usloviti slabu kišu najpre na tom području, a posle ponoći i u centralnim krajevima. I u Vojvodini 1. februara ujutru mraz i magla, u toku dana pretežno vedro, dok se predveče očekuje kiša na severu. Dnevna temperatura od 9 stepeni u Subotici do najviše 10, koliko se očekuje u Novom Sadu i Pančevu. U petak malo hladnije uz moguću pojavu kiše i susnežice prepodne u centralnim i južnim predelima. Na severu ostaje suvo. Za vikend ponovo sledi porast temperature uz pretežno sunčano vreme, a prema današnjoj prognozi početkom naredne sedmice bez padavina i svakim danom sve toplije. Živa u termometru u većini mesta prelaziće i 15. podeljak. Vremenskim izveštajem Tare Vlaškalić završavamo Vojvođanski dnevnik. Vama hvala na pažnji i prijatno veče.